Evo, Liga prvaka, klasika evropskog futbala, Liverpool proti Barcelone. Pravi klasik. Na Olimpiku veliki meč Liverpool-Barcelona. Evo Liverpoola u velikom izdanju sa Stevenom Gerrardom, Fabio Aurelio, Glennom Johnsonom. Izuzetan sastav Liverpoola. Tu je Fabio Aurelio, Reina, Lukaš Leiva, s druge strane Ibrahimović, Messi, Henry. Nema jača Barcelona, nikad jača. Zaista fantastičan jedan duel ćemo gledat večeras. Evo vidite, ja sam Mark Loverson. To je to, Charles Puyol, sudije. Gerard i Puyol, kapiten, iskonski, sve zaista. Na velikom nivou. Mascherano, Carragher, Kuyt, Škrtel, Torres. Evo ekipe Liverpool, Carragher, Glenn Johnson. Fantastična ekipa, nema šta. Tu jedna imaće Barcelona. Počinje susret, evo Gerarda, kapitena kapitenima. Uključivat ćemo se samo na najveće prilike i pogotke. Evo, prva velika prilika na meču za Liverpool. Jer Kuyt je sjajno probio, Kuyt ubaci u sredinu i promašio je Riera, golman je... He took it beautifully, calmly picked his spot and just guided it into the net. 1-0, Zlatan Ibrahimović je postigao gol za Barcelonu. Prvi napad za Barcelonu je prošao Ibrahimovića, Ibrahimović ovdje. Ibrahimović, udarac, Pep Reina, slabo reagovao, optoču mreži. Možda nije ni mogao bolje reagovati, ali Ibrahimović je majstor svog zanata, 1-0. Pogledajte samo šta je Liverpool promašeno sa Riera. Šta su promašeno sa Fabrela? Evo ga. Fernando Torres, 1-1, maestro. Sjajna akcija Liverpoola. Glenn Johnson ide po tom tamo boku. Glenn Johnson, sjajno je prošao. Lopta povratna i Torres odavde. Neumoljiv Fernando Torres, 1-1. Nije mu bilo teško zabiti odavde Torres. Tu kao da ovdje Kuyt, ali Gerrard bio upside-u tamo. Na solidna akcija igrača Liverpoola, Torres je spustio loptu na Gerrard, tukao na prvu. Točno pored. Prva prilika u nastavku za ekipu Liverpoola, Torres. Pokušaj Čavija je slobodno udarca, nije čuo dovoljno prekida. To je ta Ibraka, dobra, i to je ta akcija. Ušao je Gudjonsen mjesto Mesija, Gudjonsen prvi kontakt s lopta Ibrahimoviću. Ibrahimović ovdje malo u prostoru trebalo za Zlatan, on je tukao pored golmana i... Ajde, kažem, Real za ovaj poluzicar. A zicar je ovdje Ibra ipak. Ešte se jedan tukao pored Reine i... Još jedna sjajna prilika za Ibrahimovića. Ibrahimović šutira, odbranio mu golman Pedar.